Na biciklističko-ekološkom festivalu u Novim Banovcima održane su 4 trke biciklista, trka na hronometar, trka zadovoljstva i 2 dečje trke budućnosti u organizaciji Udruženja građana Eco Bike Unik. Prve 2 trke, ova trka na hronometar ide do Surduka i nazad, meri se vreme, ima kontrolne tačke na punktovima Stari Banovci, Belegiš, Surduk. Trka na, to je na hronomet, trka na zadovoljstva ide do Belegiša i nazad. Pored biciklističkih trka, u školskoj ulici su bili izloženi i štandovi raznih udruženja građana sa teritorije opštine Stara Pazova, koji su bili deo organizacije, ali i onih koji su učestvovali kao gosti. Udruženje žena Mimoza Novi Banovci, udruženje Vera iz Belegiša i udruženje žena, udruženje građana Volim Banovce. Udruženje žena Mimoza iz Novih Banovaca, sa čime se predstavilo? Predstavilo se sa svojim radovima, uglavnom dekupaža, magneta, salveta, ručnog rada. Ja sam pokušala da ulepšam pravljenjem ovih sitnih detalja, rukotvorina uglavnom, znači sovice, bundeve, srca. Manifestaciju su podržali opština Stara Pazova, mesne zajednice i drugi sponzori. Novi Banovci kao i sva naselja podunavskog dela Staropazovačke opštine se nalaze na evropskoj biciklističkoj ruti Eurovelo 6 koja povezuje Atlantik i Crno more. I ovaj dan i predstavlja jedan vid promocije te biciklističke rute kao i zdravog načina života. Organizatori festivala se nadaju da će sledeće godine ovakva promocija biciklizma i ekologije poprimiti šire razmere.